Vraćamo se domaćim temama. Centar za istoriju iz Trstenika pred velikim brojem ljubitelja istorije održao je tribinu posvećenu obeležavanju 100-godišnjice od Drugog Balkanskog rata. Sve su ređi oni koji se obaziru na istorijsku prošlost i izvlače pouke za budućnost iz oblasti koju popularno zovemo učiteljica života. Međutim, tim mladih istoričara iz Centra za istoriju Trstenik pripada onoj drugoj grupi. U prepunoj većnici Narodnog univerziteta održali su profesionalno, stručno i kreativno predavanje povodom obeležavanja 100 godina od Drugog Balkanskog rata. Moji kolegi istoričari i ja večeras smo želeli da ovom tribinom, odnosno predavanjem u većnici Narodnog univerziteta u Trsteniku obeležimo 100 godina od završetka Drugog Balkanskog rata, jer zvanično u Srbiji to niko nije i nigde nije obeleženo. Koliko znamo o istoriji i da li dovoljno poznajemo našu nacionalnu istoriju? Pa, nažalost, ne bi se malo reći da dovoljno poznajemo našu nacionalnu istoriju. Samim tim, moje kolege i ja želimo da ovim i još nizom predavanja koje imamo u planu u nekom predstojećem periodu baš uputimo mlade i sve one koji su zainteresovani ljubitelji istorije, da im probudimo tu nacionalnu svest kako bi mogli da usvoje i prošire znanja koje sada imaju. Centar za istoriju Trstenik će raditi na popularizaciji istorije. Ovo je samo početak, očekuje nas mnogo ovakvih predavanja na različite teme. Ovo podsjećanje na istoriju kao svedoka vremena značajno je za sve generacije, najpre u obrazovnom smislu kao i u smislu očuvanja nacionalnog identiteta. Na ovom predavanju o značaju balkanskih ratova za istoriju Balkana i Evrope, njihovom oslobodilačkom karakteru, vojnim prilikama s početka 20. veka, potrebi za političkom i ekonomskom nezavisnosti Srbije, govorili su istoričari Ana Radojević, Miloš Bojović, Ivan Nešić i Ivica Antić, a ovo je bila samo prva u nizu tribina Centra za istoriju iz Trstenika.